Na dnevnom redu su i predlog da Pokrajinska skupština bude predlagač izmjena i dopuna zakona o visokom obrazovanju. Poslanici će razmatrati i predlog za reorganizovanje obavljanja vodoprivredne delatnosti na teritoriji Vojvodine i predloge za izbor predsjednika i članova odbora Skupštine Vojvodine. Poslanik Demokratske stranke Srbije Milenko Jovanov izjavio je danas da pokrajinska vlast treba da rešava problem sa budžetom u dogovoru sa vladom Srbije i da je prilično kasno podnijela amandmane na predlog zakona o budžetskom sistemu i o budžetu za iduću godinu. Vršila se dužnosti direktora Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine Nebojša Malenković. Ističe da će biti ugrožen rad fonda ukoliko Skupština Srbije danas ne usvoji amandman pokrajine na zakon o budžetskom sistemu. Malenković je precizirao da je za posljednje tri godine realizovano 620 projekata, od kojih je fond samostalno finansirao 530 projekata, a 90 je realizovano u partnerstvu sa vladom Srbije. Podsjećam na član